svake godine opštine su u obavezi da daju državno poljoprivredno zemljište u zakup, a prihode dele sa državom u odnosu 40 za njih, 60% za Ministarstvo poljoprivrede. U opštini Paraćin upravo je kompletno završen posao oko zakupa za 2012. godinu. Mi smo ove godine, odnosno 2012. godine, za licitaciju ponudili 1500 hektara. Bili smo u obavezi da moramo svo državno zemljište, znači da damo u zakup, tako da je tu i nekih jako sitnih parcela za koje niko nije zainteresovan, ali smo mi u obavezi da i to ponudimo na licitaciji. Licitacija je održana 26. novembra i na licitaciji se javilo 18 licitanata. Licitirano je za 9 nadmetanja, pošto su samo njih 9 ispunjavali uslove. Ostala dokumentacija nije bila potpuna, tako da smo ostalo odbacili. Inače, izlicitirano je 87 hektara i već je sklopljeno 5 ugovora, a treba još 3 da se sklope. Preostalo je još da Ministarstvo poljoprivrede da saglasnost na ugovore o zakupu, a sada Fond za poljoprivredu radi na programu zakupa za ovu 2013. godinu. Tako da će ponovo na licitaciji biti ponuđena sva državna imovina. Za sve one vlasnike zemljišta koji su nekad, kojima je eksproprisana zemlja od strane zadruga ili po nekom drugom osnovu, a zatim im je vraćena, da donesu dokumentaciju nama, da bismo mi znali da te parcele ne dajemo za licitaciju. Ako nam do 31. marta ne dostave dokumentaciju, posle toga nema izmena, znači mi sve zemljište dajemo u zakup, a oni mogu da to sa Ministarstvom poljoprivrede rešavaju preko suda. Zemljište koje nije uzeto u zakup ipak je dobrim delom obrađeno. Ima onih koji koriste to zemljište, obrađuju, ali normalno ne sve parcele, zato što i nisu baš sve parcele primamljive. Ali oni moraju da znaju da moraju da se jave na licitaciju u slučaju da neko drugi izlicitira to zemljište. Oni su u obavezi da te parcele napuste i da plate zakup za godinu u kojoj su koristili to zemljište. Cene za izlicitirano zemljište za 2012. godinu kretali su se od 1500 do 7000 dinara po hektaru, a zemljište je zakupljeno na 10 godina. Slađana Ljutić kaže da će Fond za poljoprivredu ove godine program zakupa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini sprovesti mnogo ranije nego prošlogodišnji.